E'udhu billahi mine šeitanir rađim, bismillahir rahmanir rahim, ja sam Bošnjak, Bošnjakinja. Kako je čovjek biće? Kako su nastali narodi? Čovjek je društveno biće, čiji je razvoj i postojanje na Dunjaluku ovisno zajednici sa kojom se on identificira. Kroz historiju nije postojao narod koji nije imao svoju zajednicu i društvenu hijerarhiju. Tako su nastale skupine ljudi koji žive na određenom teritoriju čineći jednu državu i naciju. One skupine koje se identificiraju po istoj kulturi i tradiciji, običajima i prošlošću nazivamo narodima kojoj naciji i kojem narodu mi pripadamo. Mi pripadamo bosansko-hercegovačkoj naciji, stanovnici smo domovine Bosne i Hercegovine i bošnjačkom narodu koji njeguje svoju tradiciju i ima bogatu historiju. Kako je nastao narod Bošnjaci, a kako ime Bošnjaci, gdje sve danas narod Bošnjaci žive, Bošnjaci su južnoslavenski narod koji vodi porijeklo od srednjovjekovnih Bošnjana-Slavena koji su naseljavali prostor Bosne te su bili različitih religija. Sam naziv Bošnjak vodi porijeklo od istoimene države i rijeke Bosne. Bošnjački narod danas naseljava područje Bosne i Hercegovine, Sanđaka, Turske... Bošnjaci koji su odselili povlačenjem Osmanskog carstva sa područja Bosne, te mnogobrojne zemlje Zapadne Evrope i drugih kontinenata. Šta je razlog ovakve raseljenosti naroda Bošnjaka po cijelom svijetu? Ovakva raseljenost naroda po cijelom svijetu uglavnom je rezultat nasrtaja i teških zločina koji je preživio bošnjački narod, ali je i dalje ostao vjeran svojoj bosanskoj hercegovačkoj naciji i bošnjačkom narodu magdje živio. Ta specifična povezanost sa nacijom i narodom nas čini jedinstvenim narodom na evropskom tlu. Kakve je vjere narod bošnjaci i kakvu kulturu i tradiciju Baštini? Bošnjački narod je islamske vjere i baštini bošnjačku kulturu i tradiciju, a koja sadrži neizbrisive tragove onih kultura i tradicija koje su se smjenjivale na ovim prostorima od vremena srednjovjekovne Bosne i stari Bošnjana pa do danas. Ko su šehidi i šta nas njihova žrtva zadužuje? kako ćemo najbolje odoljeti nasrtajima na našu domovinu i narod. Šehidi koji su dali svoje živote za opstanak svog bošnjačkog naroda i vjere Islama daju nam dodatnu obavezu da volimo, poštujemo i čuvamo svoju domovinu Bosnu i Hercegovinu, svoju bosansko-hercegovačku naciju i bošnjački narod. Njegovanjem svoje kulture i tradicije, Bošnjaci će i dalje odolijevati nasrtajima na svoju domovinu i narod, pa će tako i dalje bilježiti svoj dugi kontinuitet i bogatu historiju. Koji je naziv za pripadnika bosansko-hercegovačke bosanske nacije? Bosanac i Hercegovac je naziv za pripadnika bosansko-hercegovačke i bosanske nacije. Bosansko-hercegovačku naciju čine svi stanovnici Bosne i Hercegovine, čija je ona domovina. Koji je naziv za pripadnika bošnjačkog naroda i koja mu je matična država? Bošnjak je naziv za pripadnika bošnjačkog naroda. Pripadnici bošnjačkog naroda osjećaju Bosnu i Hercegovinu svojom matičnom domovinom i po nacionalnosti su Bosanci i Hercegovci. Ponovimo kroz pitanja. Kakvo je čovjek biće? Kako su nastali narodi? Kojoj naciji i kojem narodu mi pripadamo? Kako je nastao narod bošnjaci, a kako ime bošnjaci? gdje sve danas narod Bošnjaci živi, šta je razlog ovakve raseljenosti naroda Bošnjaka po cijelom svijetu, kakve je vjere narod Bošnjaci i kakvu kulturu i tradiciju baštini, ko su šehidi i šta nas njihova žrtva zadužuje, kako ćemo najbolje odoljeti nas tajima na našu domovinu i narod, koji je naziv za pripadnika bosansko-hercegovačke bosanske nacije, koji je naziv za pripadnika bošnjačkog naroda i koja mu je matična država. Uradi zadatak. Razgovaraj sa svojim roditeljima o šehidu iz tvoje porodice ili komšiluka i napiši njegovu biografiju u svoju mektepsku svesku. Da vas Allah milostivi nagradi i podari svaki hajr dobro, السلام عليكم ورحمه الله وبركاته